Gotovo 3 godine nakon što su 4 studenta sveučilišta Idaho ubijena u svojoj kući, blizu kampusa, napokon vidimo jedan dokaz koji je policiju doveo do osumnjičenika i čovjeka koji će na kraju priznati da je počinio ta stravična ubojstva. Objavljene su fotografije korica noža K-bar pronađenih u toj kući na King Roadu, zajedno s drugim dokazima koje je kriminalistički laboratorij testirao. I saznajemo da je policija zapravo vrlo rano imala osumnjičenika. Čujemo i što je vozačica DoorDasha rekla policiji da je vidjela te noći ubojstava. Opet bi otvorila prozor i ja bih je vidjela. Proći ću kroz sve to. Ja sam Anjanet Levy i ovo je Crime Fix. Polako dobivamo uvid u dokaze koje su istražitelji prikupili na adresi 1122 King Road. Fotografije iz kuće dokumentiraju svaki centimetar mjesta zločina, prikazujući gdje su Maddie Mogan, Kaylee Gonsalves, Santa Carnoto i Ethan Chapin izbodeni 13. studenog 2022. nakon 4 sata ujutro. Prošle su gotovo 3 godine i još je teško povjerovati. Presudan dokaz za pronalazak osumnjičenika bila je futrola za K-bar nož. Evo fotografija futrole za nož koju je policija pronašla kraj noge Maddie Mogan u njezinu krevetu. Policija kaže da je deoksiribonukleinska kiselina testiranje briseva uzetih s futrole otkrilo jedan izvor muškog deoksiribonukleinska kiselina koji nije odgovarao nikome kada je unesen u CODIS, kombinirani deoksiribonukleinska kiselina indeksni sustav. CODIS je FBI-ova baza podataka poznatih počinitelja kaznenih djela. Nakon toga, deoksiribonukleinska kiselina uzorak je poslan u Othram Labs u Teksasu, gdje su započeli s genetskom genealogijom kako bi povezali ime s deoksiribonukleinska kiselina uzorkom. FBI je u prosincu preuzeo slučaj i do 19. prosinca dao ime Brian Kohberger moskovskoj policiji. Ali vratimo se na korice. Prema onome što vidimo, kriminalistički laboratorij je zaprimio korice 16. studenog. Fotografija prikazuje smeđu papirnatu vrećicu za dokaze označenu 16. studenog. Fotografirana je u kriminalističkom laboratoriju radi dokumentiranja lanca čuvanja dokaza. Prvo je bila u jedinici za deoksiribonukleinska kiselina analizu. Lanier je uz korice kako bi dokumentirao njihovu veličinu za usporedbu na fotografijama dokaza. To se uvijek radi kada se dokazi pravilno dokumentiraju. Kopča na koricama bila je prvo područje koje je uzeto brisom. To će kasnije postati vrlo važno. Također su uzeti brisevi s rubova drške korica i s rubova dijela korica gdje ide oštrica. Stražnja strana korica također je uzeta brisom jer su dijelovi korica ili pokazali preliminarno pozitivan rezultat na krv ili su izgledali kao da imaju mrlje od krvi. Bile su vrlo male. Istog dana prikupljeni su tragovi s dijela korica gdje se nalazi remen. Sljedeća postaja za korice u kriminalističkom laboratoriju bila je jedinica za latentne otiske prstiju, gdje ih je analitičarka pregledala u potrazi za latentnim otiscima prstiju, ali nije pronašla ni jedan. Opet je dokumentiran lanac čuvanja dokaza i korice su fotografirane. Sada znamo da je laboratorij dobio deoksiribonukleinska kiselina rezultate s kopča korica. Radilo se o deoksiribonukleinska kiselina profilu muškog izvora, koji je, kako sam već spomenula, unesen u CODIS. Na dršci korica straga pronađen je još jedan deoksiribonukleinska kiselina. Na stražnjem dijelu drške pronađena je mješavina deoksiribonukleinska kiselina, za koju je laboratorij naveo da je Kaylee bila glavni doprinositelj, a Maddie manji doprinositelj. Pretpostavlja se da je to bila mješavina deoksiribonukleinska kiselina dviju osoba. Deoksiribonukleinska kiselina krv Kaylee i Maddie na koricama toliko je mala da je jedva možete vidjeti. Ali poslušajte ovo. U prvim danima istrage, moskovska policija zapravo je imala osumnjičenika na oku. Voditeljica deoksiribonukleinska kiselina odjela laboratorija poslala je e-mail osoblju. Trenutno im je korica noža jedini dokazni predmet. Rečeno nam je da nemaju nikakvih drugih dokaza. Sada imaju osumnjičenika. Prate ga kako bi prikupili tajni deoksiribonukleinska kiselina uzorak. On ima... Nemam ime koje bih mogla provjeriti. Mogu vam reći da su od te osobe prikupljeni opušci cigareta, ali deoksiribonukleinska kiselina tog osumnjičenika nije odgovarao deoksiribonukleinska kiselina uz korice noža. Bio je to slijepi put pa su se istražitelji vratili na početak. Unatoč jedinstvenom muškom deoksiribonukleinska kiselina na kopči noža, kriminalistički laboratorij još nije završio obradu. 5. prosinca 2022. deoksiribonukleinska kiselina analitičari su izvadili koricu i uzeli briseve s prije neuzorkovanih područja. Ovaj put korica je izgledala promijenjene boje na nekim mjestima, vjerojatno tamo gdje je ranije bila uzimana bris.
Ovoga puta uzet je bris s mjesta gdje su bili orao i Caber United States Marine Corps emblem. Vjerojatno su provjeravali imali više deoksiribonukleinska kiselina na tom dijelu korice. Analitičari su bili jako zauzeti ovim slučajem. Testirali su i niz drugih predmeta, uključujući zgnječene boce vode. Uzeli su bris i testirali limenku piva Keystone Light. Činilo se da postoji veliki interes za tu određenu limenku piva. Također je uzeta bris i testirana. Crni Jansport ruksak pronađen u dnevnoj sobi na adresi 1120 King Road. Bris je uzet s nekoliko dijelova ruksaka te s crne rukavice pronađene izvan kuće i testiran. Obrana će se kasnije pozvati na ovu rukavicu jer je na njoj pronađen djelomični deoksiribonukleinska kiselina profil nepoznatog muškarca. Nakon uhićenja Briana Kobergera istražitelji su rastavili njegov automobil tražeći deoksiribonukleinska kiselina dokaze. Testirali su njegove prostirke, papučicu, kočnice i navlake za sjedala. Čak su i navlake za sjedala stavili pod ultraljubičasto svjetlo tražeći mrlje koje bi mogle sadržavati deoksiribonukleinska kiselina dokaze. Ali nisu pronašli ništa. Testirali su crne rukavice, Spider, Dickies beanie kapu koju je kupio u Walmartu i druge crne rukavice. Opet, nije pronađen deoksiribonukleinska kiselina koji bi ga povezivao s ubojstvima. Laboratorij je uzeo uzorke s njegovih navlaka za madrac nakon pronalaska crveno-smeđih mrlja. Nije pronađen deoksiribonukleinska kiselina koji povezuje Briana Kobergera sa žrtvama. I sjećate li se DoorDash dostavljačice koja je te noći dostavila hranu Zani? Uskoro ćemo doći do njezinog razgovora s policijom. Želim uključiti osobu koja, poput mene, pažljivo prati i proučava ovaj slučaj i dokumente. On je Chris McDonough. On vodi The Interview Room na YouTube-u, također je dio zaklade za neriješene slučajeve i umirovljeni detektiv za ubojstva. Ima puno angažmana i puno titula. Dakle, Chrise, krenimo s koricama. Korica, po mom mišljenju, bez korice nema deoksiribonukleinska kiselina, nema uhićenja, nema slučaja. Dakle, vrlo važan dokaz. S tim su postupali vrlo pažljivo, vrlo oprezno. Vidimo sve fotografije, vidimo svu dokumentaciju o tome kako su obradili koricu. Iznenadila sam se, očekivala sam više deoksiribonukleinska kiselina dokaza žrtava, ali bilo je samo nekoliko točkica. I kad to pogledate zajedno s jedinstvenim muškim deoksiribonukleinska kiselina profilom na kopči koji su pronašli, znam da je pronađen tik uz medijinu nogu, ali mislim to je zaista snažan dokaz. Slažem se, Anđene. Mislim, ako pogledamo sve u cjelini, znaš, od samog početka ta futrola je bila ključna. I sada kad čitamo izvješća iz laboratorija, sve je bilo pravilno rukovano, lanac nadzora i ostalo bilo je u redu. Mislim, nije bilo nikakvih pogrešaka u vezi s tim kako je futrola pronađena, kako je obrađena, znaš, kada je podignuta i tako dalje. I zatim poslana u laboratorij gdje su dobili deoksiribonukleinska kiselina pod udaranje. Na kraju je to bio Brian Koberger. Ono što mi je bilo jako zanimljivo u vezi toga, i ovdje imam svoju neku futrolu kao rekvizit, bilo je to koliko su oni zapravo znali koliko je to važno. I postoji e-mail od 16. studenog, znaš, 3 dana nakon ubojstava u kojem Riley Nolan, ona je voditeljica deoksiribonukleinska kiselina odjela tamo, ona je šefica, ona im govori da je to jedini dokaz koji imaju. To je to. Korica je sve što imaju. To je sve što su tada znali. Mislim, nisu imali, čini se da u tom trenutku nisu shvatili važnost bijelog automobila koji je brzo odlazio. Imali su koricu, tako da su to stvarno pažljivo pregledali. Napravili su preliminarno testiranje na krv, uzeli briseve s toga, uzeli briseve s određenih područja za koja su mislili da bi mogli dobiti deoksiribonukleinska kiselina s tih dijelova. I onda vidimo ovaj e-mail gdje Riley Nolan kaže da imaju osumnjičenika. Iznenadilo me jer su obrasci za laboratorij imali natpis osumnjičenik, ali je ime bilo prekriveno. 16. su imali osumnjičenog, pratili ga i pokušavali dobiti uzorke deoksiribonukleinska kiselina. Vjerujem da su uzeli opuške cigareta te osobe i poslali ih u laboratorij, ali nije uspjelo. Što si ti mislila? Kada ona govori svojoj ekipi, hej, imamo korice noža, to im je dokaz, to je sve što imaju. I prate nekog tipa. Da, i to se pojavljuje 16. studenog. Dakle, 3 su dana u istrazi. Sada, jedan od izazova je kada istražitelji dobiju, znate, tunelski vid. Recimo, nedostatak boljeg izraza je činjenica da je to tako medijski popraćen slučaj. I tada daje su dinamiku.
toliko je medijski popraćen da u toj zajednici nisu imali ubojstvo već, znate, 7 godina. Dakle, ono što se nažalost dogodilo, vjerujem, u ovoj konkretnoj istrazi, jer je tako promjenjiva, potencijalno su se priklonili određenoj teoriji. I tu teoriju su sami po sebi htjeli vidjeti, znate, tko bi se uklopio u tu teoriju u redu i tako. Dakle, u početku postoje 2 smjera kada se ovo događa. Prvi smjer je očito da će nam deoksiribonukleinska kiselina na toj futroli otkriti mnogo informacija. Oni nemaju ime, nemaju ništa u tom trenutku. Imaju samo tu futrolu koja je poslana u laboratorij. Taj email je od laboratorijskog tehničara koji kaže imao sam izvještaj. Promatraju i prate jednog tipa kako bi dobili deoksiribonukleinska kiselina. To će nam pomoći kad dobiju deoksiribonukleinska kiselina u redu od te osobe. I znaš, prate ga okolo, pokušavaju dobiti, znaš, što god, znaš, šalica smeća ili slično, imalo bi njegov deoksiribonukleinska kiselina. Istovremeno uzeli su otiske prstiju s vrata ili prozora u kući i postoje 2 kartice s otiscima prstiju, L5 i L6. Istovremeno pokušavaju povezati te 2 kartice s otiscima prstiju s nekim imenom. I sada, a evo i tužnog dijela dodatno, dok se sve ovo događa, na tvoju primjedbu, u tom području nalazi se i bijeli automobil, ali ga ne prate tako brzo kao što prate deoksiribonukleinska kiselina i znanost. Taj bijeli automobil sada je nepoznanica, iako se zapravo ispostavlja da im je bio točno pred nosom na sljedećem kampusu. Da, i sigurna sam da će mnogi reći, lako je biti general poslije bitke, znaš, unatrag je sve jasno, ali, znaš, čini se kao da su bili u fazonu, imamo osumnjičenika pa ćemo sad juriti tog tipa. Ali moraš nekako gledat na sve što se događa u isto vrijeme. Voljela bih znati više o tome tko je bio taj navodni osumnjičenik za kojeg su mislili da je mogao ovo učiniti. Saznajemo da su uzeli njihove tajne deoksiribonukleinska kiselina, uzorke i opuške cigareta. Sigurna sam da su to provjerili. Dobiju deoksiribonukleinska kiselina iz jednog izvora Skopje. Shvate da imaju taj deoksiribonukleinska kiselina da je iz jednog izvora. Izgleda kao da je savršen, tako zvuči. I onda shvate da se ne podudara. Sigurna sam da su pomislili, o Bože, opet smo na početku. Deoksiribonukleinska kiselina šalju u razne laboratorije i sastavljaju obiteljsko stablo, ali nema podudaranja u CODIS-u. Taj posao počinje, a zatim slijede i ostala deoksiribonukleinska kiselina testiranja. Mislim, ne zavidim deoksiribonukleinska kiselina analitičarima u ovom slučaju, jer uzimaju briseve s iznječenih boca vode. Kuća je bila poput Petrijeve zdjelice. Uzeli su briseve s rukavica i limenki Keystone Light piva pronađenih vani. Mislim, Bože, možeš li zamisliti koliko bi dugo ovaj deoksiribonukleinska kiselina analitičar ili analitičari svjedočili na suđenju? Da, i to se vraća na ovu ideju, znaš, istražnog iskustva. Mislim, ne pametujem ovdje nakon bitke. Riješio sam 100 ubojstava i puno slučajeva, vrlo poznatih ubojstava. I znaš, taj pritisak koji se stavlja na istražni tim je ogroman. I zato naučiš delegirati ono što su trebali napraviti po mom mišljenju, samo je moje mišljenje, trebali su dodijeliti nekoga za svaki od ovih pravaca. Znaš, Joe, ti ćeš pratiti deoksiribonukleinska kiselina, Bob, ti ćeš raditi otiske prstiju, Hank, ti ćeš se baviti autom, tako da imaš sva 3 smjera, ako ne i više, koji idu 100 na sat. I tu dolazi FBI, jer FBI ima resurse, puno njih. A FBI je, znaš, oni su stvarno odlični u tome da pokucaju na vrata i kažu mi smo iz FBI-a, željeli bismo razgovarati s vama. U redu, tako su došli do Pensilvanije i kad sada čitamo ta laboratorijska izvješća vidimo da su imali zdjelu za smeće ili su barem imali neko smeće i uzeli su deoksiribonukleinska kiselina od oca s pomoću štapića za uši. I to je pokrenulo i napravili su komparativnu analizu i kažu pa ne možemo isključiti ovog čovjeka kao oca mogućeg davatelja uzorka za predmet broj 1, a to je bila futrola za nož. Dakle, imali su ga, ali evo u čemu je problem s tim. Nisu to dobili sve do otprilike 30., 28., 29. znate, prosinca,
Da, prošao je mjesec dana, već je prošao mjesec. Pa u međuvremenu imaš onaj auto koji je, znaš, VSU pronašao. Donijeli su neke odluke koje su bile, znaš, nećemo pokucati na vrata. Što je u suprotnosti sa svrhom izdavanja Be on the Lookout, odnosno upozorenja da se pazi na bijeli Honda automobil. U redu, i onda pronađeš bijeli Honda automobil u, znaš, traženom barem za ispitivanje, znaš, tko god je vozio taj auto u 4 sata ujutro. Nađeš jedan, u redu, i usput bilo ih je samo 11 u tom području. Čuo sam, znaš, ljudi pričaju, pa ima 1000 bijelih Honda. Da, ima ih. U redu, ali u tom području ih je samo 11. U redu, tu dolazi FBI. Kažeš, u redu, imamo 11 ovih. Evo, izvoli. Evo, registracija za svih 11. Idi razgovaraj s tim ljudima. Kraj priče. A da su to učinili, ne znamo koje je dokaze Brian Koberger uništio dok je sjedio tamo u saveznoj državi Washington preko granice iz Idaha. Pa, to sigurno znamo. On je pregledao taj auto jer su ga oni otišli testirati. Testirali su puno stvari iz tog auta i zapravo nisu ništa pronašli. On je bio poput gospodina čistoće, temeljito je očistio to. Tepisi su izgledali besprijekorno kao da su bili tretirani Armoralom. Bilo je prilično zanimljivo to pogledati. Chris McDonough, hvala na vašem vremenu i što ste podijelili svoja razmišljanja i stručnost. Hvala vam. Dobro, sjećate li se vozača DoorDasha koji je tog jutra dostavio hranu Ksani prije ubojstava? Zove se Molly McMichael. Sada imamo njezin razgovor s policijom. Evo dijela onoga što je rekla policiji što je vidjela tog jutra. Hodala sam s baterijskom lampom, bila na mobitelu i pokušavala shvatiti gdje sam. Kad sam stigla, vidjela sam djevojku na prozoru. Ona stvar o kojoj sam ti pričala, gore na gornjem prozoru s lijeve strane. Kunem se da je visjela u visećoj ležaljci ili nečemu sličnom, ali možda je bila i na krevetu ili tako nečemu. Nije to, zato što me je gledala. I obično kad napraviš narudžbu i netko te vidi, vide mene kako trčim prema vratima, bez obzira je li narudžba bez kontakta ili ne. I odmah je skočila dolje čim me vidjela i vidjela da sam je vidjela. Primijetila sam nekoliko puta dok sam hodala okolo i pokušavala pronaći mjesto, ona bi se ponovno pojavila, otvorila prozor i opet bih je vidjela. Ja sam djevojka, imam svjetiljku, prošao je automobil, bio je to sedan, bio je bež boje. I gospodin koji je vozio, sjećam se toga jer mi je bilo čudno što me nije pogledao. Molly McMichael te noći nije vidjela Briana Kobergera, iako su istražitelji utvrdili da je stao iza nje dok je ostavljala hranu. Zatim je izašao iz prilaza i parkirao se iza kuće. I to je sve za ovu epizodu Crime Fixa. Ja sam Anjanette Levaj, hvala vam što ste bili sa mnom. Vidimo se ponovno sljedeći put.